A šesta manifestacija, Dani Vojna Komadine, u okviru koje se održava i četvrti naučni skup savremeno i tradicionalno u muzičkom stvaralaštvu na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu, biće svečano otvorena večeras u 19 časova. Dobro jutro, ovoga jutra želimo našoj Ivanki Katić. Dobro jutro iz Istočnog Sarajeva. U našem gradu počinje manifestacija šesta po redu, Dani Vojna Komadine. Akademik Komadina je osnivač i prvi dekan Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. O samoj manifestaciji ovog jutra govori dekan Muzičke akademije Maja Žuža. Maja, dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro i veliki pozdrav svim gledaocima K3 televizije. Evo, ova manifestacija će biti naučnog i kulturnog sadržaja. Pa evo da nam kažete malo o večeras svečano otvaranje, što je predviđeno sve u okviru programa. Dakle, u pitanju su šesti po redu Dani Vojna Komadine, u okviru kojih se održava četvrti po redu naučni skup savremeno i tradicionalno u muzičkom stvaralaštvu, koji se evo već četvrtu godinu održava pod okriljem ove manifestacije. Kao što ste rekli, manifestacija ima svoj umjetnički i naučni segment. Što se tiče umjetničkog segmenta manifestacije, pored večerašnjeg svečanog otvorenja na kojem tradicionalno možemo čuti dijela kompozitora Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, imam zadovoljstvo da još tri događaja. Sutra u petak u terminu od 16 časova popodne po prvi put na ovoj manifestaciji održavamo koncert učenika srednjih muzičkih škola iz Bosne i Hercegovine i regiona, a u terminu od 19 časova imat ćete priliku čuti koncert profesora i studenata Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, naravno u izvođenju domaćih autora. Za posljednje veče u sklopu ceremonije zatvaranja moram da najavim zaista pravi spektakl. Sin uvaženog profesora Vojna Komadine, magistar Zoran Komadina, dolazi i sa solistima, kamernim ansamblima i orkestrom Metamorfozis izvodi dijela Vojna Komadine, čemu će biti posvećen cijeli taj koncert. Što se tiče naučnog segmenta manifestacije, rekli smo, u pitanju je naučni skup savremeno i tradicionalno u muzičkom stvaralaštvu. Imamo veliko zadovoljstvo ove godine da kao plenarnog predavača ugostimo profesora doktora Sonju Marinković sa Fakulteta muzičke umjetnosti iz Beograda. Realizujemo naučni skup u više sesija. Neki od njih su Vojin Komadina, muzikološki, teorijski i pedagoški aspekti, zatim muzička pedagogija, muzička teorija, muzikologija i etnomuzikologija, muzička pedagogija i izvođaštvo. Također po prvi put od osnivanja manifestacije organizujemo i studentsku sesiju gdje naše mlade kolege studenti imaju mogućnost da se malo širem auditorijumu predstavi kako sebe, tako i svoj rad. Ja pozivam zaista sve gledaoce da što je moguće većoj mjeri isprate naša dešavanja. Naravno, tradicionalno imamo i dvije promocije. Prva je promocija zbornika sa prošlogodišnjeg trećeg naučnog skupa, savremeno i tradicionalno u muzičkom stvaralaštvu, a druga promocija je promocija publikacije naše koleginice kompozitora Valentine Dutina, u pitanju je bosanska svita za klavir solo. Evo, na Muzičku akademiju dolaze mladi ljudi iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, ali i iz regiona. Također imate studente, rekao ste, iz Rusije. Kako da sumiramo ovu 2022. i kakvi su planovi za narednu godinu? Moramo se pohvaliti izuzetno dobrim upisom u julu i septembru mjesecu, gdje smo na prvi ciklus studija primili skoro 40 mladih ljudi, na drugi ciklus studija 10, to su uvijek i oni studenti koji se sa drugih muzičkih akademija prebacuju na našu Muzičku akademiju. Trudimo se da napredujemo, trudimo se da maksimum u pogledu nastavnog procesa pružimo našim studentima i da zaista opravdamo povjerenje koje i oni i njihovi roditelji ukazuju ovoj ustanovi. Za iduću godinu planiramo jedan veliki korak, to je osnivanje studijskog programa na ruskom jeziku, na smjerovima za solo pjevanje, klavir, harmoniku, violinu i violu. Na svu sreću, jako veliki broj naših profesora se upravo školovao na tom području i u prilici smo da
podnesemo tako odgovoran zadatak, tako da se nadam da će to još više da doprinose internacionalizaciji i povećanju broja inostranih studenata. Majo, hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa i želimo da uspješno realizujete ovu večerašnju manifestaciju Dani Vojna Komadine. Hvala i vama i pozivam vas još jednom da 15., 16. i 17. decembra budete na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, naš gost bila je dekan Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu Maja Žuža, a najavili smo trodnevnu manifestaciju Dani Vojna Komadine koja počinje večeras u 19.00. Studio. Draga Ivanka, hvala i tvojoj gošća, mojoj imenjakinji. Evo, čuli ste večeras od 19.00 u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo.